Mesi. Aldin Dreco dolazi na me sa Vlasinja, sa svojim bikom po imenu Risonja. Posao para radit će. Dragan neka bude kod svoga. Šuje i Škrmić neđo kod svoga. Mrkonji. Adli, zauzeli, zauzeli. Ante, zadnja bota. Ne, ne, ovo te. Sad je Mesi i Ovo je Risonja. Zasi, a četvrtog naveće muzika uživo i bijke na ražnju. Nije, nije, ne, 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 ne. Iduća, iduća, iduća. Majetiće. Narodanu boru voriće njihovi Ljubane i Kolube, Zijada Štivara. Rađa ima dobre duke. I onaj Stipe Bilandžija, je on bio? Nije. Nije. Zašto nije? Šta je tu je, tu je, on došao je, došao je. Ja jedini navijam za Stipu, jer je Srbac. Boga mi moj. I toliko mi je drag taj čovjek da nije ono. Jel sad moje da bira? Izgubi, izgubi. Ovaj neće žuti ući uopće. Nema šta bira, navijek vidi da neće. Ma nema šanse, gledajte ljudi, ovaj nije ući uopće. On njega osjeti smrdim. Sam, bora svoj telefon. Ali imaš internet. On je osjetio, ma nema šanse. Ovaj neće, ovaj će preći. Nemoj ga vamo. Vidi ovo. Kod Aldina treće i njegov Risonja.